to je pokret koji vidimo na, na čitavom zapadu, znači to je taj kao trumpizam, mogli bi reći, to je jednostavno protiv medija, protiv ovih vladajućih medija. To je patriotizam, to su desničarske partije i sa njima mi bi volili sarađivati. Novu viziju Evrope, negde videli tu političku osovinu Pariz, Berlin, Moskva, dakle jednu vrstu evroazijskog koncepta i onda smo u tom smislu krenuli da tražimo adekvatne sagovornike iz raznih država Evrope. Ako ste vi nacionalista, naravno da ćete pokušati da svoje greške malo, pa ako ne da relativirate, ali da ih malo umanjite ili da bar pokušate.